još jedna adaptacija sale, ovoga puta Milorad Musa Burzan, osnovna škola u Podgorici koja broji oko 1600 učenika. Posebno mi zadovoljstvo što je ova sala koja je manje kapaciteta bila potpunosti nefunkcionalna svih ovih godina, a da danas će moći da je koriste djeca uzrast od 1. do 6. razreda osnovne škole, što je zaista mi zbog toga posebno zadovoljstvo. Inače, podsjetio bih da od osnivanja Ministarstva sporta i mladih u protekle 4 godine je adaptiralo, rekonstruisalo 56 sportskih projekata i to je zaista jedan izvanredan poduhvat. I također želio bih na kraju da kažem da je ovo zaista jedan izuzetan zamajac i za školski sport koji od samog početka forsiramo Ministarstvo sporta i mladih i za svu djecu koja žele da se uključe u školska sportska takmičenja kao i za organizovanje nastave fizičkog vaspitanja.